Večer ritmičke gimnastike u okviru kog su nastupile članice gimnastičkog kluba Paraćin održano je juče u centru grada. Ova aktivnost deo je sportskog leta 2018, manifestacije koju Sportski savez opštine Paraćin realizuje 16. godinu za redom. Tradicionalno u okviru sportskog leta i naše večer ritmike sa kojim završavamo sezonu u klubu. I godinama je tako da krajem juna, početkom jula održimo ovde u centru gde prikažemo koreografije svih članica gimnastičkog kluba Paraćin od najmlađih kategorija do najstarijih, naravno prilagođeno ovim uslovima drugačijim nego što su u sali i na takmičarskom terenu. Tako da zaokružimo sezonu, ujedno roditelji vide svoju decu, šta su radila cele godine, a samim tim i najavimo sledeću sezonu kad krećemo sa upisom novih članica. Večer ritmičke gimnastike bilo je i deo svečanog otvaranja ovogodišnjeg sportskog leta, manifestacije koja godinama nosi slogan Igraj za život, izaberi sport.